Francuski predsjednik Emmanuel Macron očekuje nastavak dijaloga Beograda i Prištine odmah po formiranju kosovske vlade kako bi se postigao sveobuhvatni sporazum. Macron je u pismu vršiocu dužnosti predsjednici privremenih prištinskih institucija Vjosi Osmani povodom 13-godišnjice jednostrano proglašene nezavisnosti napisao da bi želeo da pozdravi posvećenost Kosova dijalogu sa Srbijom od njegovog obnavljanja nakon sastanka na visokom nivou koji su kancelarka Merkel i on održali 10. jula 2020. godine. Potpuno podržavam posredovanje Europske unije i njenog predstavnika za dijalog Miroslava Lajčaka sa ciljem postizanja sveobuhvatnog, konačnog i pravno obavezujućeg sporazuma, naveo je francuski predsjednik. Važno je da se diskusije mogu nastaviti što je pre moguće nakon što bude izabrana nova vlada Kosova na osnovu napretka koji je već postignut, podvukao je Macron. Podsjetimo, lider pokreta samoopredeljenja, pobednik izbora na Kosovu i Metohiji Albin Kurti kaže da umjesto dijaloga sa Beogradom želi da se uključi u unutrašnji dijalog koji će biti usmjeren na kosovske Srbe. Ponovio je da tema dijaloga Prištine i Beograda nije jedna od prioriteta za njegovu stranku.